Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona u ovoj sedmici će biti mjesto održavanja više zanimljivih programa i manifestacija. Sadržajnu sedmicu otvorio je sinoć folklorni ansambl Panonija, koji ove godine obilježava veliki jubilej 25 godina postojanja i rada. Kako je sve izgledalo, ali i šta nas sve čeka u nastavku sedmice, govorimo sa Nedimom Ćudićem, stručnim saradnikom za odnose s javnošću ove ustanove. Nedime, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala nam. Ustupljenom prostoru. Hvala vama. Ja rekoh, dakle, obilježava jubilej, no evo, ćemo na samom početku pomenuti da zapravo i javna ustanova Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona obilježava 24 godine uspješnog rada upravo na Dan državnosti. Tako je. 25. novembra 1997. godine osnovana je javna ustanova Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona. Nastao na temeljima nekadašnjeg doma Moša Pijade koji je otvoren 1954. godine na dan obilježavanja Husinske bune i evo, mi baštinimo tradiciju tadašnje ustanove kulture koja je u međuvremenu promijenila osnivača i evo, nastavili smo u protekli 24 godine da budemo jedan servis, jedna ustanova kulture za široke narodne mase, tako kažemo, u Tuzlanskom kantonu, jedna ustanova kulture koja pokušava da pruži prostor svima koji imaju šta pokazati, bilo da dolaze iz grada Tuzle, iz Tuzlanskog kantona, Bosne i Hercegovine i granica van naše države. Tako da, evo, za 24 godine mislim da smo uspjeli od jedne ustanove koja je izašla iz rata, devastirana, koju je trebao jedan, da tako kažem, građevinska obnova da bi imala današnju funkciju. I evo, za 24 godine mislim da smo izrasli u jednu respektabilnu ustanovu kulture koja može ponuditi mnogo toga. Svakako da jeste. Evo, i to je jedan od povoda svega onoga što nas očekuje u ovoj sedmici. Ja rekao, sinoć održan jubilarni koncert. Kako je sve izgledalo? U čemu je publika imala priliku da uživa? Evo, na kraju krajeva, je li bilo posjećeno? Pa ovako, tradicionalno, novembar i decembar mjesecu ispunjeni događajima u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona. Prilike, to je neki period kada i ove ustanove kulturno-umetnička društva i drugi pokušavaju neke svoje godišnje koncerte smjestiti u taj dio. Tako da već je navikla i publika i mi sami da ova dva mjeseca su baš onako prilično sadržajna. Krenuli smo, znači, sa koncertom Panonije, 25 godina one obilježavaju i sinoć je bio zaista jedan lijep događaj. Već u toku dana ćete oni koji to budu željeli moći da vidi na našoj stranici i našim društvenim mrežama kako je to bilo. To je jedan splet balkanskih igara, jedan sukus onog što radi to kulturno-umjetničko društvo. Oni su naši stalni gosti, stalni partneri i sinoć su oni koji su imali priliku, s obzirom da su na snazi epidemiološke mjere koje se moraju poštovati, koji su imali priliku da gledaju i sigurno su uživali onom što vide. Ja vjerujem da jesu. Bosanski kulturni centar nekako već se osjeti taj dašak i mjeseca decembra i sve nekako u tom prazničnom duhu, iako su ove mjere na snazi, pridržavate se svih onih propisa kako je to i najavljeno. Događaje se nastavljaju već danas, je li tako? U pitanju je koncert učenika u povodu Dana državnosti. Da, Dan državnosti obilježavamo sa nekoliko događaja. Znači, večeras je prvi koncert učenika osnovne muzičke škole Tuzla, to je isto tradicionalni koncert, oni svake godine priređuju to i svojoj publici i to je njihov poklon, tako kažem, i državi i ljudima koji vole tu vrstu muzike. To je večeras od 18 sati. Nastavljamo sutra sa otvaranjem izložbe, 25. selektivne izložbe Udruženja umjetnika Tuzlanskog kantona i to je tradicionalna manifestacija. Svi 25 je bilo u prostorima Bosanskog kulturnog centra, čak je jedna bila i prije osnivanja BKC-a, tako da se vežemo jedni za druge kada je u pitanju ta njihova izložba i traje ta tradicija i već se to zna da će biti kod nas svake godine i to je na Dan državnosti. To zajedničkim snagama i mi dajemo i Udruženje umjetnika Tuzlanskog kantona, likovni umjetnika Tuzlanskog kantona i BKC daju zajednički doprinos obilježavanju Dana državnosti. Na sam 25. novembar imat ćemo svečanu sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona koja će biti svečana, kako njeno ime kaže. Biće mimo ovog protokolarnog dijela jedan zaista dobar kulturni program, a sve će to biti moći gledatelji da vide u programu vaše televizije koja će to prenositi. Kao i sve do sada, je li tako? Koje su važne informacije za sve one koji su planirali da ući u Tuzlanski hram kulture? Svjesni smo mi nekako svega toga, ali evo kako je to regulisano danas?
Pa kada su u pitanju epidemiološke mjere, sve odluke koje se donesu na nivou Tuzlanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine, mi moramo poštovati i trudimo se da to u cijelosti i ispoštujemo, ali na drugi način opet da damo prostor da se događaji mogu odvijati. Kada bi gledali strogo i striktno te mjere, to bi stvarno bio jedan sužen prostor. Evo, mi imamo veliku salu sa preko 600 mjesta, može se napraviti dobra distanca, mogu se ispoštovati sve te mjere koje se traže, pogotovo kad je u pitanju zatvoreni prostor. I mislim da svi koji dođu u Bosanski kulturni centar na bilo koji događaj, ukoliko oni sami daju svoj doprinos u poštovanju tih mjera, da su maksimalno zaštićeni. Znači, koriste se maske, imamo tu predviđenu distancu, dezinfekciju, tako da mislim da se, ukoliko smo mi sami odgovorni, ukoliko odgovorno pristupamo svemu, pa i tako dolasku nekom događaju na kojim smo došli da uživamo, i ako doprinosimo poštovanju tih mjera, mislim da nema razloga za brigu, da može to mjesto biti mjesto gdje se eventualno možemo zaraziti. Lijepo kazano. Govorimo mi evo sve vrijeme nekako o mnoštvu sadržaja. Sadržane je upravo jesen u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona. U dva mjeseca realizovano 5 manifestacija iz vlastite produkcije. To je jako značajno, pa evo da naše gledatelje upozna. To je jedna novina u odnosu na neke prethodne godine. Bosanski kulturni centar je unazad godinu dana ojačao svoj kadrovski dio. Dobili smo dio ljudi koji mogu realizovati razne programe. To je ranije nije bio slučaj. Generalno je bilo teško realizovati vlastite programe. Tražile se neke koprodukcije, tražile se mogućnosti i raniji menadžmenti su u tome uspijevali. Sada imamo jednu, da tako kažem, svoju ekipu ljudi koja je u ovoj godini isplanirala 5 vlastitih događaja vlastite produkcije. Svi su uspješno realizovani, evo, svi su nekako prilike su se smjestili u neki kratak period i mi smo na početku godine mislili da će ova pandemija trajati kraće. Odlagali smo neke događaje na kraju, tamo prema ovom zadnjem dijelu godine, tako da se to sve zbilo u septembar i oktobar. Spomenuću ih, znači to su obilježavanje 10-godišnjice Dana Nedžada i Brišimovića. Jedini smo Bosni i Hercegovini koji su obilježili taj značajan datum. U sklopu tih Dana Nedžada i Brišimovića imali smo jednu panel diskusu u njegovom liku i dijelu, otvaranje izložbe njegovih dijela i kao, da tako kažem, šlag na tortu kada je u pitanju taj projekat, imali smo promociju, imali smo premijerno izvođenje predstave Kuća bez vrata. Nju smo radili u koprodukciji sa Bosanskim kulturnim centrom Živinica, Centrom za kulturu iz Banovića, te dva udruženja iz Tuzle. I zajednički smo napravili zaista jednu, mogu reći, dobru predstavu, obzirno kakve su reakcije publike. Predstava je izvedena u Bosanskom kulturnom centru više puta kod nas i već je imala svoje gostovanje u Banovićima, u Živinicama, kod naših koproducenata. Imali smo izvođenje u Sarajevu, u Bosanskom kulturnom centru kantona Sarajevo, gdje smo inače prenijeli cijelu tu manifestaciju, sve što je ovdje se moglo vidjeti u BKC-u TK, vidjelo se u BKC-u kantona Sarajevo. Na tu manifestaciju smo nadovezali našu tradicionalnu manifestaciju, naše bijenale minijature. Ove godine je bilo 11. put, znači više od dvije decenije to realizujemo. Ove godine smo ga napravili međunarodnim, ono je svake dvije godine i evo, moglo se do neki dan u našoj velikoj galeriji pogledati. Zaista smo zadovoljni koliko je ljudi došlo da vidi tu izložbu, posebno mladih škola, fakulteta i nekih ljudi koji su iz svijeta umjetnosti van granica Bosne i Hercegovine. Nastavili smo, znači, sa danima audiovizualnog nasljeđa. To su dani koje smo prošle godine smo s njima počeli. Pokazalo se kao interesantno. Obilježavamo ih jedini u Bosni i Hercegovini i nakon prilično je to prošlo zapaženo u javnosti u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ove godine smo se bazirali na period prošlog vijeka i ono što je stvarano kada je pitano audiovizualna umjetnost u ovom prostoru. Dokumentarni filmovi koji su nastali na području Tuzlanskog kantona, mi smo i prikazali učenicima i građanstvu. Imali smo jednu izložbu omota gramofonskih ploča gospodina Tihomira Knežića. Kad većinom se o tome znao, samo ću to malo preletiti. Imali smo našu manifestaciju Dana evropskog nasljeđa, i to isto druge godine. Ove godine drugi put organizujemo, ove godine u saradnji sa Ministarstvom za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, koje je bilo i pokrovitelj i suorganizator. Zaista bez njihove pomoći to ne bi mogli realizovati. Ono što je vrijedno u tom spomenuti je da smo prvi put izašli iz okvira naše ustanove kulture kada su pitanje takve manifestacije na cijeli kanton. Imali smo i manifestaciju smo proširili na naše partnere koji su s nama realizovali to u Kalesi, u Srebreniku, u Živincama,
u Gračanici. Zaista je to bio jedan veliki projekat i realizovan od početka do kraja, od izložbi, večeri umjetnosti, posjete udruženjima koje rade na očuvanju našeg nasljeđa, tako da je jedan uspješan projekat koji će nastaviti i sljedeće godine. I na kraju smo završili sa oktobrom mjesecom knjige, u kojem smo imali četiri promocije knjiga. To je, ne znam, od Ruždi Ađovića knjiga, Razgovor sa Mojavidom Filipovićem, Emancipacija, od Ilija Zadudića knjiga Izgubljeni sin. Tako, znači imali smo te knjige i to smo mjesec knjige koji je također nastavljen i one prošle godine, samo je ovo, tako kažem, drugi i bit će tradicionalni, nadamo se, u narednom periodu, zaokružen jednom panel diskusijom o izdavaštvu i trenutnom stanju kada je u pitanju ta oblast knjiga, izdavaštva i pismenost. I to smo zaokružili s tim, tako da to su neki naši pet projekata koje ćemo, nadam se, naredne godine će svi biti nastavljeni, ali ćemo probati malo da ih probamo rasporediti u nekom širem periodu, da ne bude baš tako zgusnuto. Koliko je bilo zapravo teško u ovom izazovnom vremenu negdje sve ovo zaokružiti, upravo ovako kako ste vi to nama i kazali? Pa evo, pripremili smo se, kažem, prošle godine nas je sve to zateklo i vas i bilo koga ko se našao u svakoj vrsti posla. Ove godine smo znali šta nas čeka i tako smo i prilagodili naše programe. Ono što je vrijedno istaći je da su većina tih programa su dobili neku podršku, da li od kantonalnog ministarstva, da li od federalnog, da li od raznih fondacija za kinematografiju. I to je jedna dobra podrška svima koji su u ovoj oblasti, oblasti kulture ili bilo čega drugog, što ne može preživjeti bez pomoći države. Ove godine mislim da je to federalna vlast i kantonalna da su to prilično prepoznali i da su nam svima pomogli da to realizujemo. I mi smo uspjeli kreirati programe koji su prilagođeni vremenu, uspjeli smo ih uz pomoć njihovu financijsku i završiti, tako da mislim da publika nije ostala toliko uskraćena. Nema tih velikih događaja, nema velikih koncerata, nema prisustva, nema događaja na kojima je moguće prisustvo velikog broja ljudi, ali mislim da se u svemu tom ipak mogu kreirati događaje. Mi smo to pokazali, da možemo kreirati događaje za manji broj ljudi, ali eto, koji će opet imati svoju vrijednost i biti razlog zbog čega ćete doći negdje u neku ustanovu da vidite šta se to tamo radi. Ja rekoh izazovna godina, ali sve u svemu veoma uspješna kada je u pitanju ova javna ustanova. Šta je ono što slijedi do kraja i koji su to planovi za narednu? Evo, konstatovali smo da ćete nastojati, jel tako, ove događaje iz vlastite produkcije prenijeti za narednu, ali evo, pored toga... Da. Evo, do kraja godine samo ću reći, znači, ostalo još manje od mjesec i pol. Imamo taj naš tradicionalni zgusnuti program u decembru. Već ste rekli, prilično praznični. Mi prvi počnemo da najavljujemo da nam dolaze ti praznici. Tako da imamo godišnje koncerte Kulturno-umjetničkih društava Bosna Zvonko Cerić, imamo godišnji koncert Ženskog zbora Slovenčice. Zatim tu će biti festival Saza, udruženja Sazlija Avdo Vrabac iz Tuzle. Zatim božićni koncert, Napretkov božićni koncert koji je isto tradicionalni, koji se održava u BKC-u. Tu su još sedmica inženjerstva, promocija diplomanata, to su onako sve prilično i edukativne, ali i svečane manifestacije. I eto tako, još će biti Legi Artis pravi svoj novogodišnji koncert tradicionalni, bit će tu i novogodišnji festival plesa organizacije Sandovala. To su događaje koji su najavljeni, vjerovatno će svi biti realizovani. Nekad ta pandemija zna da poremeti i ljudske resurse, ne možemo reći da će biti sigurno, ali evo, za sad ih ja najavljujem da će biti u decembru, pa će svi oni koga interesuju moći naći datum i termin održavanja na našim društvenim mrežama i web stranici. Kada je u pitanju naredna godina, sami ste rekli, znači, pokušat ćemo da održavimo ovaj našu produkciju na istom nivou i napraviti još jedan iskorak više. Ono što je sigurno da će se desiti, to je oni svi koji budu nagrađeni na Bijenalu minijature. Narodnoj godini ima izložbe u BKC-u. Imamo pet nagrađenih autora, četiri u stvari, s obzirom da je jedan nagrađeni autor dobio nagradu postumno. I ta četiri autora će imati svoje izložbe u BKC-u u toku naredne godine. To je ono što se sigurno zna, a kako bude vrijeme prolazilo, sigurno ćemo se mi prilagođavati vremenu i onom što je aktualno u oblasti kulture, muzike, scenske djelatnosti. Pokušat ćemo to sve što možemo prikazati u publici u Tuzli, Tuzlanskom kantonu. Ono što je intencija i što smo već pomalo
krenuli da mijenjamo je da Bosanski kulturni centar zaista bude centar svih u Tuzlanskom kantonu. Mm-hmm. Nama je osnivač, su osnivač vlade i skupština Tuzlanskog kantona i treba da budemo institucija otvorena svima. I ovo je način da prosto da pozovem sve one koji se bave ovom vrstom posla, da nam se jave, da pokažu ono što oni imaju. Mi smo vidjeli kroz ovaj projekat Dana evropskog nasljeđa da zaista ima odličnih programa i u Živincama, i u Kalesi, i u Banović, Mogračanici, u Srebreniku. Gdje god smo došli, vidjeli smo da ima zaista dobrih umjetnika i mi za njih znamo generalno. Ali onaj, mislim da javnost malo zna za te ljude i evo, nudimo im priliku da Bosanski kulturni centar toku naredne godine bude mjesto gdje će oni pokazati ono što imaju pokazati publici. Odlično, sve ste vi to nama lijepo predstavili. Evo, možemo još samo na kraju obećati našim gledateljima da ćemo o svim ovim događajima o kojima smo govorili redovno izvještavati, a vama se zahvaljujem što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Hvala i vama i još jednom.